Svečanost povodom kolektivnog suneta, koji se već tradicionalno organizuje u Novom Pazaru uz pomoć prijatelja iz Turske, bit će upriličena u nedjelju 7. septembra, istakao je član gradskog veća Seadetin Muezinović. Grad Novi Pazar uz pomoć naših prijatelja iz Turske organizuje kolektivni sunet. 150 mališana iz naše čaršije su već sunećeni. U nedelju 7. znači od 18 sati u sali koncertne dvorane kulturnog centra organizujemo svečanu dodelu bicikala i proslavu povodom suneta. I ovo je prilika da pozovem sve građane Novog Pazara da budu deo te priče, da budu deo te atmosfere. Naravno, bit će prisutna sva deca, njihove porodice, naši gosti, ambasador Republike Turske u Srbiji, predstavnici opštine Bajram Paša i Pendik, naravno udruženje Prijatelji Sandžaka na čelu sa gospodinom Salkom, tako da očekujemo jednu dobru priču, dobru atmosferu, dodelu bicikala i da zajedno proslavimo sunet 150 mališana iz Novog Pazara. Muezinović je uputio i kritike na, kako kaže, medijsku kampanju koja se vodila ovih dana, kao i na političke partije koje negativno komentarišu ovaj projekat. Naravno, ne mogu da se ne osvrnem na medijsku kampanju ovih dana koja je bila povodom suneta koju organizuje grad Novi Pazar uz pomoć naših prijatelja iz Turske. I zaista ne ljutim se ja na neke nacionalne medije koji ili nemaju dovoljno informacija ili neće da ih imaju ili ne znaju o čemu se radi, ali je začuđujuće da neki lokalne mediji, da neke lokalne političke partije, pojedinci napadaju ovaj projekat i imaju protiv ove aktivnosti, protiv ovog projekta nešto. Prosto je neshvatljivo da neko ko živi u Pazaru ne podržava ovaj projekat i ne podržava sunet i malo se sekiraju i budu nervozni. Pa bih ja evo da poručim da treba i dalje da se sekiraju i da budu nervozni, jer ćemo mi do godina, ako Bog da inšala, organizovati sunet i sljedeće godine i sljedeće godine i sve dok smo mi ovdje, mi ćemo organizovati ovakvu manifestaciju. Manifestaciju Kolektivni sunet omogućili su turske opštine Bajram Paša i Pendik, Udruženje Prijatelji Sandžaka i grad Novi Pazar.